بسم الله الرحمن الرحيم. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال، من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال، ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى، سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين، وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. رسي الله put je jedini pravi put i nama je naređeno da gospodara svjetova slušamo i da molitvu obavljamo i da se njega bojimo. On je taj pod kojim ćete biti sakupljeni. Aktivna islamska omladina Linz. Tema dersa: slabosti muslimana. Predavača: Sata Kuduzović. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Draga moja braćo, u svemu onome što je Allah Đelešanuhu odredio svojim robovima, u tome je hajr i u tome je dobro za njih. Bez obzira vidjeli oni to ili ne. Bez obzira smatrali oni da je to dobro za njih ili ne. U tome je dobro i hajr ako su oni pokorni svome gospodaru Azza wa Jalla. Kaže uzvišeni Tebareke ve Teala: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ I kaže, mi smo htjeli da tako svoju milost ukažemo onima koji su potčini na zemlji. Koji su potlačeni i koji su poniženi na zemlji. Draga moja braćo, dvije su vrste slabosti. Dvije su vrste slabosti koju čovjek može doživjeti na ovoj zemlji. Jedna je pohvalna, a druga je pogrdna. Svaka slabost koju čovjek učini zbog Allaha Dželešanu, ponizi se pred Allahom, bio on bogat ili siromašan, bio on moćan i jak ili slabašan, bio od ove ili one boje i rase, to je kod Allaha Dželešanu pohvalno svojstvo. I takav je kod Allaha Dželešanu na hajru i na dobru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio rasipanje imetka. Zabranio je da se imetak rasipa. No međutim, pogledajmo, kada bi čovjek svoj imetak rasipao i davao na Allahovom putu, vidimo da je takvo davanje imetka pohvalno i nema pogrde u njemu. Jer je to vraćanje imetka onome koje je dao i koje je stvorio taj imetak. Imam Ebu Davud u svome dijelu Ez-Zuhd od Ibnu Omara radijallahu anhu sa ispravnim lancem prenosilaca da je jednoga dana izišao u jednu poljanu i sreo jednog pastira. Pa mu je rekao, prodaj mi jedno jagnje, prodaj mi jednu ovcu iz svoga stada. Pa je pastir kazao, to ne pripada meni, to pripada mome gospodaru, mome vlasniku. Pa Ibn Omar kazao, kada se vratiš kući, ti kaži svome vlasniku, svome gospodaru, pojeo je vuk. Vuk je napao stado i pojeo jednu ovcu. Pa mu je pastir rekao, kaže, subhanallah, idhen ejn Allah, kaže, slavljen neka je Allah, gdje je onda Allah? Ako mi tako činimo i postupamo, gdje je onda Allah? Pa Allah Dželešanu to vidi i on zna. Pa je Ibn Omer zaplakao i vikao, ejn Allah, ejn Allah, ejn Allah. Vikao je, gdje je Allah? I to je ponovio tri puta. U istinu, gdje je Allah ako bi tako postupali? Pa je Ibn Omer radijallahu anhu kazao tome pastiru, dođi ti sutra sa svojim gospodarom, vladarom, dođi skupa na ovo mjesto. Pa je doveo sa sobom svoga vladara. Pa kada je došao Ibn Omer, kupio je od toga vlasnika, toga dječaka, toga pastira i cijelo to stado, potom ga oslobodio na Allahovom put. Rekao mu, idi, ti si slobodan i to stado pripada tebi. Davanje imetka na Allahovom putu je pohvalno svojstvo. I bilježi Ebu Davud u istom dijelu da je Ibn Omer jednoga dana, a često je to činio, ili bolje kazati, non stop je to činio, razmišljao je o kuranskim ajetima. Pa se sjetio ajeta u kome Allah Dželešanu kaže, لَنْ تَنَالُ الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِكُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Nećete vi doći do pravog istinskog dobročinstva dok ne budete izdvajali na Allahovom putu ono što volite. Možda je neko spreman da izdvoji nešto na Allahovom putu, ali i sam to ne bi prihvatio. No međutim, ko hoće pravo dobročinstvo mora izdvajati na Allahovom putu ono što voli. Pa Allah Dželešanu kaže, nećete postići pravo dobročinstvo i nećete dobiti pravu nagradu dok ne budete izdvajali ono što sami volite. Kaže Ibn Omar radijallahu anhuma, pa sam, kaže, razmišljao šta je to meni najdraže. Pa sam se sjetio, kaže, da mi je najdraža stvar koju imam i najdraži moj imetak, da je to moja sluškinja i robinja koja se zvala Rumejica. Rumejica je bila sluškinja Ibn Omara radijallahu anhu. I naravno, čovjek koji je dozvoljeno da ima robinju, jednu, dvije, pet i deset i stotinu pored svoje četiri žene. I robinje su nekada bile i metak kod muslimana. Kada su muslimani otvarali i oslobađali zemlje, uzimali su to kao roblje, imaju pravo na to. Pa je Ibn Omar dobio Rumejicu kao robkinju. Međutim, danas muslimani, kada su slabi i potlačeni, onda su nevjernici uzeli muslimane
i naročito iskoristili muslimansku ženu kao roblje. Pa kaže, kad sam se sjetio da mi je ona najdraža stvar, kaže, oslobodio sam je, kaže, na Allahovom putu. Rekao sam joj da je slobodna. On je mogao nakon toga da je oženi. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u vjerodostojnom hadisu, kaže, tri čovjeka dobijaju dva puta nagradu. I od njih je spomenuo čovjeka koji ima svoju robkinju, pa je odgoji, potom je oslobodi, potom je oženi. Ima dva puta nagradu. Ibn Omer je mogao nju oženiti. No međutim nije htio. Htio je da pobjedi svoj nefs i svoju dušu i htio je da pobjedi šeitana. Pa je uzeo i tu svoju robkinju, vjenčao za svoga slugu Nafiju. Nafija koji prenosi puno hadisa. Malik od Nafije od Ibn Omara. Puno se hadisa prenosi i to su, kaže se da je to silsiretu zahebije. Da je to zlatni lanac prenosilaca. Kaže Imam Buharija da je to najispravniji sened. Pa je udo i vjenčao je za svoga slugu Nafiju. Radijallahu anhuma. Pa je Ibn Omer htio, znači, da izabere druga vrata, da priđe i da dobije nagradu od Allaha Želešanu veću nego da je oženi, pa da ima, jeli, samo dvije nagrade. Zato, draga moja braćo, čovjek šta god uradi, da uradi na Allahovom putu, ne treba žaliti za tim. Svaku minutu koju utrošiš u borbi na Allahovom putu na bilo koji način, bilo da se boriš sabljom ili bilo da se boriš olovkom ili svojom riječju ili svojim radom ili svojim imetkom, imaš kod Allaha Dželešanu veliku nagradu, neizmjernu nagradu, i neće ti Allah Dželešanu uzeti od tvoje nagrade ama baš ništa. I ne treba čovjek žaliti za imetkom koga uloži na Allahovom putu, jer te neće tvoj imetak učiniti da budeš vječan kod svoje porodice, ali tvoj imetak koji daš na Allahovom putu, on će ti učiniti da budeš kod Allaha Dželešanu vječan i da živiš u njegovim džennetima. Uzvišeni Allah Želešanu govoreći nam o slabosti muslimana i o slabosti jednog naroda kaže: innel ladine tawaffahumul melaiketu zalimi anfusihim kalu fime kuntum, kažu oni koji kada ih meleci budu usmrćivali i duše im uzimali, a oni su sami sebi nepravednici bili. Kalu fime kuntum, kažu gdje ste vi to bili, šta ste vi to činili. Kalu kunna mustadafine fil ard, kaže bili smo mi poniženi na zemlji. Bili smo poniženi na zemlji. Kalu elem tekun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, zar to kaže Allahova zemlja nije bila široka pa da učinite hidžru, da iziđete na Allahovom putu. فَاُلَائِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ, kaže takvima pripada džehennem, takvi će biti stanovnici vatre. وَسَاَتْ مَسِيرَ, a grozno je to boravište, grozno je džehennem boravište. Ovo je, braćo, pogrdna vrsta slabosti i pogrdna vrsta te poniznosti koja je dovela da ljudi budu potlačeni na zemlji. Dokaz tome je drugi ajet u kome Allah Želešanu kaže: illel mustadafine minar rijali wan nisai wal wildan la yastatiuna hilatan, osim, kaže, ljudi i žena i djece koji nemaju moći, wala yahtaduna sabila, niti znaju put, ne znaju kuda da iziđu i kuda da se isele na Allahovom putu. فَاُلَائِكَ عَسَ اللَّهُ اَنْ يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًا غَفُورًا, takvima će Allah Želešanu inša Allahu Teala oprostiti. Allah je taj koji mnogo prašta. Draga moja braćo, kada čovjek bude ponižen na zemlji, obavezan je da učini hidžru. Da učini hidžru na Allahovom putu. Mi govorimo o hidžri, da iziđe čovjek na Allahovom putu, da iziđe na Allahovom putu sobom. To je u ovome ajetu ciljano ovom hidžrom. Da čovjek iziđe sobom i svojim imetkom pa da živi u mjestu gdje može da obožava Allaha Dželešanu. No međutim, ta hidžra danas je
skoro pa nestala. Nema čovjek gdje da se iseli pa da živi kao musliman. Ali je ostala ona druga hidžra, a to je hidžra Allahu Dželešanu. Da se čovjek preseli Allahu, da pazi na Allahove Dželešanu u granice, da izvršava ono što mu je Allah naredio i da se kloni njegovih zabrana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu Abdullaha ibn Amra, koga bilježi imam Buharija u svome sahihu: El muhađiru men heđere ma neha Allahu an. Kaže, muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah Dželešanu zabranio. To je muhađir na Allahovom Dželešanu putu. Što se tiče hidžre, da čovjek iziđe sobom, takva hidžra ostaje do sudnjega dana. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: ma tezalul hidžretu ma kutilel kuffar. Ma tezalul hidžretu ma kutilel kuffar. Hidžra će ostati sve dok se budu muslimani borili protiv nevjernika. Ostaje do sudnjega dana. Ostaje ako čovjek nađe sebi mjesta na zemlji da može živjeti, ostaje mu da se iseli na Allahovom putu. I to mu je obaveza. Bilježe imam Nesai, Ebu Davud i drugi sa dobrim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisustvovao jednom ashabu u Medini, koji je umro u Medini, dženazi. Pa je rekao: kamo sreće, kamo sreće, kaže, da je umro na drugom mjestu mimo mjesta u kome je rođen. Kamo sreće da je ovaj ashab iselio, on je rođen u Medini, umire u Medini. Kažu je, kamo sreće da je on iselio pa umro, znači van svoga mjesta, mimo mjesta u kome je rođen, da dobije tu nagradu gurbeta. Jer onaj ko umre u mjestu kao muhađir, da izišao, da može Allaha dželešanu obožavati, takav će imati veliku nagradu kod svoga gospodara aze ođel. I kaže se da će se takvom, da će se takvom mjeriti od mjesta odakle je iselio do mjesta gdje je umro, pa da će mu toliko biti u džennetu. Kako i na koji način, Allah najbolje zna. Ali će imati nagradu veliku kod uzvišenog Allaha te barake o teala. Zato su, draga moja braćo, ashabi se bojali kada odu u Meku, bilo da odu kao trgovci ili da odu hađ doboj i tako dalje, bojali se da ne umru u Meki, kako bilježe Buharija i Muslim. Plašili se da ne umru u Meki jer bi tada izgubili nagradu muhađira, jer je on došao i umire u stvari u mjestu u kome je rođen. Nema sumnje da bi imali oni nagradu i da to nije, on se nije vratio s ciljem i nije se vratio kućama koje nisu se vratili kućama koje su ostali na Allahovom putu. No međutim, bi im bila umanjena nagrada, jer umire u svome mjestu, u svome rodnom mjestu. Potlačenost na Allahovom putu može biti, znači, pogrdna i može biti pohvalna. Pohvalna je ona koju čovjek nije izazvao svojim rukama. Pogrdna je ova koju smo spomenuli u prethodnom ajetu. Da su oni koji se nisu htjeli seliti na Allahovom putu, da će i meleki, kada ih budu udarali i budu im duše uzimali, da će oni kazati da su bili potlačeni na zemlji. A reći je, zar nije Allahova zemlja bila široka, zbog čega se niste iselili? Druga vrsta potlačenosti jeste potlačenost u kojoj Allah Dželešanu hoće da da hajr i dobro onima koji su potlačeni. Pa kaže Allah Dželešanu: on uridu en nemunne ale ledine stud'ifu fil ard. I hoćemo da svoju milost ukažemo onima koji su poniženi na zemlji. I da ih učvrstimo na zemlji. I da uništimo faraona i one silnike. I da im pokažemo ono čime im se pretilo. Uzvišeni Allah, draga braćo, kad nešto obeća svojim robovima, onda o to učini. Uzvišeni Allah, kad nešto obeća, nemoguće je da to ne učini. A kad Allah Dželešanu, znači, obeća nagradu, a kad Allah Dželešanu obeća robu kaznu da će ga kazniti za nešto, onda Allah Dželešanu čini šta hoće. Može ga kazniti, a može mu prostiti. I to odgovara milosti i rahmetu uzvišenog Allaha Dželešanu. Zar nije Allah Dželešanu ukazao u hadisi kudsi koju bilježe Buharija i Muslim: inne rahmeti sebekat gadabi. Kaže, moja milost i moj rahmet je pretekla moju srdžbu. Milost Allahova je veća od njegove srdžbe, azze u dželu.
Bileži imam Tirmizi u El Džamije da će doći čovjek na sudnjem danu, a ispred njega 99 knjiga, sidžila, otvorenih listova, koji su dugi kao njegov pogled. Koliko je njegov pogled, toliko su duge i te knjige. Sve ispisana loša djela u njima. Nema ni jednog dobrog djela. Pa će mu reći Allah Dželšanu, robe moj, da li priznaješ ono što se nalazi u ovim knjigama, da si to činio? Pa će reći, priznajem gospodar moj, sve sam to činio, ne poričem ništa od toga. Pa će mu kazati Allah Dželešanu, a on će pomisliti taj rob da mu nema spasa, vatra mu je, nema izlaza, nema druge. Pa će kazati Allah Dželešanu, o robe, ti imaš jednu kartu, imaš jednu podsjetnicu malu kod nas. Na njoj je ispisano La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Na njoj su ispisana dva šehadeta. Pa će uzeti Allah Dželešanu, naredit će da se stavi ta podsjetnica na jedan tas vage, a na drugi tas vage ovih 99 sidžila, ovih knjiga, loša djela. Pa će prevagnuti La ilaha illallah. To je milost i rahmet Allaha Dželešanu kojega je dao svojim robovima, a posebno ome umetu, umetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Sjetite se samo priče one Israeličanke koja je bila nemoralna, koja je svoje tijelo prodavala i činila ono što je Allah Dželešanu zabranjenim učinio. Jedne prilike je izišla i naišla pored psa koji je bio već pri zadnjim momentima svoga života, pri izdisaju, od žeđi. Pa je uzela i napojila toga psa, pa joj je Allah Dželešanu zahvalio zato i uveo je u džennet. Zahvalio je zbog njenog jednog dijela i uveo je u džennet. Zbog toga kažemo, svako dijelo koje čovjek učini na Allahovom putu, to može kod Allaha biti veliko. Jedan dinar koji uložiš na Allahovom putu, to može prevagnuti nečijih 1000 dinara. Jedna sitna stvar, jedna riječ, osmijeh tvome bratu u lice, je sadaka kod Allaha Dželešanu. A šta mislite, kakva je to sadaka i kako Allah Dželešanu nagrađuje za sadaku? Samo jedan osmijeh, obični. Ukloniti nešto sa puta, što smeta, je sadaka kod Allaha Dželešanu. I slično tome.